Dobro večer, poštovani gledatelji, dobrodošli u emisiju Heftarca televizije OBN. Moje ime je Senad Avdić i u narednih 20 minuta vodit ću vas kroz najznačajnije događaje u zemlji, regionu i svijetu u proteklih sedam dana. Počinjemo od ponedeljka 3. aprila. Kako se je očekivalo, Veljko Milatović je novi predsjednik Crne Gore. Nadmašno je pobjedio Mila Đukanovića i poslao ga u političku mirovinu nakon više od tri decenije koliko je Milo suvereno vladao Crnom Gorom kako su izrečeo nali neki analitičari, dobio je Milatović najviše glasova od svih do sadašnjih crnogorskih predsjednika. Iz prvih poruka, verbalnih i neverbalnih, koje su poslali Milatović, njegovi politički savjeznici i pristalice, ne može se predvijeti put kojim on namjerava voditi Crnu Goru u naredne četiri godine. U njegovim izjavama ima triumfalizma, što je i očekivano, ali i neumjerenog pretjerivanja. Milatović je svog konkurenta Đukanovića nazvao posljednjim evropskim diktatorom, što je i pogrešno i nekorektno. To što je preskočio spomenuti Lukašenka u Bjelorusiji i Putina u Rusiji može odeti čak i dobronamirne prema vrlo opasnim i delikatnim zaključima o preferencijama novo crnogorskog predsjednika. Beogradski profesor Čedomir Čupić začudio se što čovjek sa tako impresivnom akademskom karijerom poput Milatovićeve ne zna šta je diktatura. Čupić kaže da se i diktator, u diktatorskim državama vlast ne gubi na demokratskim izborima, niti diktatori predaju vlast na džentlemenski način kako je učinio Milo Đukanović. Vlast sada bivšeg crnogorskog predsjednika, uglobni, ugledni beogradski profesor, nazvao je autoritarnim populizmom. Čedomir Jovanović, bivši političar u Srbiji, komentirao je Milatoviću insistiranje da je njegov triumf zapravo pobjeda pomirene Crne Goreje. Jovanović je podsjetio da među ljudima koji su bili tik uz novog predsjednika dok je davao izjavu, ima onih koji se međusobno ne podnose i nakrom su zavađeni. Vidjeli smo Zdravoka, Krivokapića i Dritana Abazovića koji međusobno uopće ne razgovaraju, kazao je Jovanović. Podsjetio je i da odnosi novog predsjednika Milatovića i Andrije Mandića, lidera prosrpskog demokratskog fronta, da su zategnuti do pucanja. Ako su konfrontirane lideri međusobno, kako onda misle pomiriti narod, pitao je Čedomir Jovanović. Neki drugi analitičari su upozorili da na uličnom slavlju povodom izbora Milatovića dominiraju zastave Srbije i tek poneka Crne Gore. Nije logično da baš niko pobjedu kandidata, čija se stranka zove Evropa sada, ne proslavlja sa barjakom Evropske unije. Kao zalog evropske orijentacije Jakova Milatovića ističe se njegovo obrazovanje u više evropskih država, Engleske, Njemačke, Italije itd. No pritom se zaboravlja da su na prestižnim evropskim fakultetima školovani i neki od prononsiranih evroskeptika i rusofila poput Orbana ili bivšeg ministra vanjskih poslova Srbije Vuka Jeremića, kao i francuskog doktora Miloša Jovanovića, opozičio, desnog opozicijalnog lidera u Srbiji. Konačno i pokojni mitropolit Crnogorski Anfilohije Radović, koji je podržao Milatovićev ulaz, ulazak u vladu Crne Gore Krivokapića, I on se školovao u Italiji i brojnim drugim evropskim zemljama. Mediji su odmah zaskočili novog crnogorskog predsjednika pitanjem kada će posjetiti Beograd, a on je odgovorio da će njegova prva adresa biti Brisel, pa nakon toga Slovenija. Bilo bi zanimljivo da neko upita srbijanskog predsjednika Vučića kada će on posjetiti Crnu Goru, jer otkako je na vlasti, dakle više od deset godina, Vučić nije službeno posjetio svog južnog susjeda. Sve u svemu, pred Milatovićem su brojna očekivanja onih koji su za njega glasali, ali i njegovih međunarodnih partnera. Nije tajna da su vodeće sile, prije svega Amerika i Evropska unija, jedva čekale da vidje leđa Milu Đukanoviću. Također je manje više poznato da je Milatović bio njihov favorit. Takva usluga i partnerstvo bitno će ucisati na politiku koju će on voditi u narednom periodu. Svi koji očekuju od Milatovića da dovede u pitanje članstvo Crne Gore u NATO-savezu ili da poništi priznanje Kosova, kao i da ukine sankcije Rusiji, vrlo brzo, brzo će biti razuvjereni i vjerovatno razočarani. Milatović će predstaviti mnogo veći kontinuitet u odnosu na Đukanovića nego što je Milo iz 2000. godina bio kontinuitet sa sobom iz 90. godina prošlog vijeka. Utorak 4. april. Bivši američki predsjednik Bill Clinton u jednom novijem intervju priznao je da je katastrofalno pogriješio kada je 1994. godine ubijedio vlast u Ukrajini da se odrekne svog nuklearnog naoružanja. On je kazao da Rusija ne bi napala Ukrajinu, da je ta država zadržala svoj nuklearni potencijal. Kao što je poznato s porazumom iz Budimpešte 1994. godine, velike sile, Sjedinjene američke države, Velika Britanija i Rusija, prisilele su Ukrajinu da ukloni nuklearno naoružanje sa svoga teritorija. Clinton kaže, osjećam se užasno zbog toga, jer Ukrajina je vrlo važna zemlja. Istovremeno ovih je dana Bijela kuća objavila sažetak izveštaja o povlačenju američkih snaga iz Afganistana. Kako je kazalo, portar port parol Bijele kuće, John Kirby, počinjene su tom prilikom brojne greške tokom povlačenja. Citiram, nismo dobro shvatili, nismo dobro shvatili stanje u Afganistanu, a talibani su se jako brzo kretali zemljom. Zatvoren citat priznao je Kirby, no on je za haos koji je pratio povlačenje američkih trupa optužio bivšeg predsjednika Donalda Trumpa, koji je, kako je kazao, krio relevantne informacije o svog na nasljednika Joe Bidena. Nije nova, niti nepoznata nakladna pamjet i pospanje pepelom čelnika američke administracije bog određenih, ponekad fatalnih grešaka, od kojih su neke imale katastrofalne posljedice. Na, naravno posljedice po SAD, već po države i narode u kojima se one angažirale. Sjetimo se kako je Richard Holbrook, arhitekta Dejtonskog sporazuma, nekoliko godina nakon njegovog potpisivanja samokritički priznao da je napravio tešku grešku kada je prekinuo ofanzivu armije BiH i Hrvatske vojske u jesen 1995. godine. Madeline Lodbrajt se u svojim memoarima ugrizla za jezik Bog laskavih riječi koje je svojedobno izgovorila o Biljani Plavšić i Miloradu Dodiku, koje ga je nazvala svježnim vjetrom sa Balkana. Ovi dana američki ambasador USAD u SAD-u, Christopher Hill, nekada jedan od ključnih igrača američke diplomacije u regionu, diskretno izjavlja da njegova zemlja nije uvijek vodila baš najispravniju politiku prema Srbiji. Za greške, krive pot, procjene, paušalna rješenja velikih svjetskih igrača najčešće cijenu, i to veliku, krvavu, plaćaju mali kao u onoj mudrosti koja kaže da kad se tuku slonovi, najviše strada trava. Srijeda 5. april. Današnja presuda pred sudom Bosne i Hercegovine, optuženim za uvoz respiratora iz Kine, praćena je bez e, ikakve neizvjesnosti i tenzija, kakve obično prate izlicanje sudskih presuda. Razlog je što su mediji prije četiri dana u osnovnim crtama, pre, uglavnom vjerno, prepričali sadržaj buduće presude sa visinom kazni koje će biti izrečene po jedinim optuženima. Danas se tokom čitanja presude moglo samo provjeravati koliko su ti mediji bili u pravu, odnosno u kojoj su miri raspolagali vjerodostojnim izvorima i informacija. Pokazalo se da je gotovo sve danas bilo onako kako je javnost danima ranije bila informirana. Dakle, da će Fadil Novalić, premijer Federacije BiH, nepravomoćno biti na pet godina zatvora, direktor federalne, četiri godine zatvora, direktor federalne civilne zaštite Fahrudin Solak dobio je šest godina, Frikret Hođić, uvoznik respiratora iz Kine, osuđen na pet godina i astronomsku novčanu kaznu. Portal koji je objavio detalje iz buduće presude, tvrdio je da se pravosuđe pod pritiskom međunarodne zajednice na ovaj način umiješalo u proces formiranja vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Sura je ta da se presuđeni federalni premijer Fadil Novalić delegitimira čime će se izvršiti pritisak na njegovu stranku SDA da omogući formiranje vlade kako su dogovorili lideri pobjedničkih stranaka, odnosno koalicijskih partnera u federaciji. Sve što se dešavalo sa današnjom presudom vidjeli smo mnogo puta ranije. Recimo, u procesu protiv Ante Jelavića, bivšeg lidera HDZ-a, vidjeli smo kako je suda sura informacije o sadržaju presuda i visini kaznijih nekoliko sati prije izricanja presude, nakon što je bio informiran o visini kazni koja će mu biti izrečena, Jelavić je pobjegao iz Bosne i Hercegovine i do danas je ostao nedostupan ovdašnjem pravosuđu. Možda bi, ko zna, i Novalić, Hođić ili Solak, da su imali pasuše neke druge zemlje, kao što je imao Jelavić, utekli pravdi odmah kad su iz medija saznali visinu kazne koja im je namjenjena. Drugi problem koji je otvorio ovaj sudski proces je jeste uloga pravosuđa, odnosno njegova zloupotreba u političkim procesima i obračunima. I svega što se do sada zna o aferi respiratori, prilično je jasno da cijeli posao od početka do kraja vođen od strane vrha stranke demokratske akcije. Imena koja su se pominjala u komunikaciji osuđenih, prije svih Sebija, dakle supruga lidera te stranke, ili Asim po vlastnom priznanju, prvi do predsjednika SDA, ukazuju na to. Bog čega tušiteljstvo BIH nije uspjelo organizatore povezati sa izvršiteljima unosnog posla sa respiratorima, komplicirano je i zahtjevno pitanje. Poznato je da je Fazil Novalić nakon što je otkrivena afera svoj mobilni telefon nosio u Austriju da iz njega izbršu poruke. Također javno zna da je Asim Srajlić, podpresnik SDA, tokom višesatnog ispitivanja u tuštelstvu odbio dati s šifru za otvaranje poruka u svom iPhone urađaju. Zbog toga je platio kaznu od nekoliko hiljada konvertibilnih maraka. Još neki važni svjedoci su tokom suđenja promijenili iskaz kojih su dali u istrazi. Dvojica sudija iz sudskog vijeća, Gora Radević i braco Stupar, smatrali su da i bez toga predočeno dovoljno kredibilnih dokada da se troje od četvro optuženi osude na zatvorske kazne. Branko Perić, sreći sudija u sudskom vijeću, izdvojio svoje mišljenje i javno prezentirao. On smatra da je presuda izrečena pod pritiskom medija i nekih zapadnih ambasada. Tvrdi da su presude izrečene na osnovu indicija, a ne na osnovu čvrstih dokaza. Ubrzo nakon što je publicirao svoje izvojno mišljenje, Peri se našao na udaru disciplinskog tuštelja Visakog sudskog i tušteljskog vijeća koji je protiv njega pokrenuo postupak. Sve pobrojane kontroverze otkrivaju teške probleme koje godinama opterećuju ovdašnje pravosuđe. Imamo dakle kontinuirano curenje povjerljivih informacija i sudskih i tuštenskih spisa. Potom korištenje pravosuđa za postizanje političkih ciljeva. Zatim niko nije uvjeljivo dokazao da međunarodna zajednica ne utiče na sudske procese i da to ne radi tendencijozno i selektivno. I konačno, proces koji je najavljen protiv sudije Branka Perća svjedoči o nedemokratskoj osvetničkoj praksi koja prožima pravosuđe. Šta će se recimo desiti ako drugostepeni sud poništi današnju presudu i time da za pravo sudi Branko Periću? Oće li tada biti sankcionirane sudije koje su danas javno objavile pogrešnu, neosnovanu presudu? Sudija Branko Perić je rekao da zna da nije zakonska praksa objavljivanja izdvojenog mišljenja, pa je uprkos tom je to uradio, kako je rekao, u namiri da doprinese odgovornosti svakog sudije ponosom za svoj izneseni stav. Tu praksu treba, po mom mišljenju, ohrabrivati, a ne represivnim aparatom proganjati i gušiti. Četvrtak 6. april. Uvođenje plina u Sarajevu početkom 80. godina prošlog vijeka bio je veliki događaj za njegove stanovnike. Treba na to posjeti baš danas kada se obilježava 6. april, dan grada Sarajeva. Gasifikacija je bila opjevana i u popularnoj kulturi, recimo u pjesmi Abit sa prvog albuma Zabranjnog pušćenja. Abit, neumorni radnik samoupravljač, kopa kanale za plinovod, da, kako kaže u pjesmi, bude gasa za sve. Plin je, da opet citiram nek nekadašnji veliki hit novoprimitivnog benda, građen u sklopu akcije zašt naše okoline. Plin u Sarajevo je neposredno oči olimpijade, uveden uz pomoć samodoprinosa svih njegovih građana. U to vrijeme termin ekologija i nije bio baš pretjerano u upotrebi, mijenjaju ga svima razumljiv doma domaći termin zaštita okoline. Planifikacija Sarajeva smanjila je smrtenosnu zagađenu zraka u gradu i imala po provjerive pozitivne efekte po zdravlje građana. Građani Sarajeva i cijele federacije slabo se razumiju u aktuelne političke rasprave i razmirice o instaliranju novih plinskih interkonekcija zapadne oslovnje na Hrvatsku, odnosno istočne, koju preferira Dodik i Srbija. Najveći dio korisnika plina interesira isključivo njegova cijena i pristupačnost, odnosno iznos na mjesečnom računu a cijena plina u Federaciji BiH i dijelovima Republike Srpske najveća je u regionu. Način na koji se formira cijena plina koji siže iz Rusije u Federaciji je malo kome poznat, osim naravno uvoznicima i distributerima Energoinvestu Sarajevo Gasu. Nakon što je novi ministar vladi kantona Sarajevo, Almir Bečarević, prije desetak dana zatražio od vlade federacije da smanji cijenu plina za trećinu, nastala je totalna panika među monopolistima u ovom unosnom poslu tvrde da je to nemoguće, da je ruski plin i dalje skup, optužuju ministra Vačarevića za jeftini populizam. On im odgovara zahtjevom da pokažu fakture koje plaćaju za plin Rusima, pa da javnost vidi da li je postojeća cijena plina za građane prenapuhana ili nije. Vlada Federacije BiH se ne izjašnjava, ni nakon što je cijela kantonalna vlada podržala zahtjev svog ministra Bečarevića. On pak kaže da bi smanjenje cijene plina učinilo ovaj energent dostupnim i siromašnim kategorijama stanovništva, što bi poboljšalo kvalitetu zraka u Sarajevu. Dakle, koristi se ekološkim argumentima i razlozima zbog kojih i jeste provedena planifikacija Sarajeva prije skoro 40 godina. Plin nikad nije bio samo komercijalna roba energent, nego je imao i svoj ekološki i socijalni karakter. Sadašnja vlada federacije redovno stoji iza javnih preduzeća kojima je osnivač i nad kojima kontrolu imaju stranke koje osam godina sudjeluju u federalnoj vlasti. Tako je omogućeno nesmetano monopolističko osjevano ponašanje javnih preduzeća, ne samo oni povezanih sa plinom, nego i drugih poput telekomunikacija, elektroprivode i tako dalje. Ako ni zbog čega drugog, onda vladu federacije treba što zbog drugačijeg modela upravljanja javnim preduzećima i njihovog stavljanja u službu građana, a ne stranaka i njenih lidera. Ako su nekada građani Sarajeva odrcali svoje plate za dobrobit grada, potrebno je da sada vlada smanjenjem cijena usluga plina ili subvencioniranjem pokaže svoju odgovornost za zdravlje, živote i novčanike građana. Petak 7. april. Nakon što zastupnici predstavničkog doma Parlamenta Federacije na sinjoškoj sjednici koja je trala do kasno u noći, nisu uspjeli formirati vladu Federacije BiH, reagirao je visoki predstavnik Kristijan Schmidt. Pozvao je novinare na vanrednu preskonferenciju iz predzgrade OHR-a u Sarajevo. Iako se to očekivalo, on ipak nije nametno mjere kojima bi otlonio blokadu federalne vlade. Pozvao je Schmidt političare da se dogovore prije nego što on iskoristi svoje bonske ovlasti. Nije odredio rok do kojeg bi domaći političari trebali postići dogovor, tako da se unaprijed može pretpostaviti da nikakvog kompromisa i dogovora među političkim strankama neće biti. Dragan Čevović, lider HDZ-a, koji izgleda unutar novih koalicijskih partnera zadužen za raspirivanje nerealnog optimizma i koji se nedeljama tvrdio da će vlada federacije biti izabrana 6. aprila, nije uopće komentirao novi zaplet. Zanimljivo je kako političari recitiraju sa novim terminima formiranja vlade Dok jedni tvrde da bi Šmit mogao nametnosti rješenje nakon Uskrsa, drugi, manje optimistični, tvrde da bi se to moglo dogoditi nakon Ramazanskog bajrama. Postalo je normalno da se politički događaj i važne odluke usklađaju sa vjerskim datumima. Ne bi nimalo bilo neobično ako bi neko upozorio da u islamskoj tradiciji nije, recimo, preporučivo da se vlade formiraju između dva bajrama. Ili se neko drugi pozove na vjersku, svoju vjersku tradiciju I kalendar u tvrdnju da buduća vlada neće imati beričeta ako bude formirana izmiju katoličkog i pravoslavnog uskrsa. No, aprilske šalu na stranu iz današnjeg Šmitovog kratkog govora jedino vrijedno pam pamćenja je njegova tvrnja da se političke stranke ne bore za svoje narode, nego za vlast svojih stranočkih oligarhija. Možda je ovo otkriće visokog predstavnika ipak došlo nešto malo kasno da li jeste ili nije, provjerit ćemo nakon njegove konačne odluke iz koje će se vidjeti da li je ponovno posjegnuti za privremenim rješenjima i to u korist samo jedne od stranaka. Naravno, govorimo o Hrvatskoj demokratskoj zajednici. U očerašnjem televizijskom intervju književnik i akademika Budova Sidran smatra da je najvažniji politički dodatak da se iz federalne vlasti napokon i što prije trajno ukloni štetočinska i uzurpatorska stranka demokratske akcije to vjerovatno jeste istina i jeste prioritet. Ali je bitno i to da njihova detronizacija i uklanjanje bude obavljena u skladu sa zakonom i procedurama i na ultimativan način poslije kojeg ova stranka u sadašnjem profilu više nikada neće biti na vlasti nigdje. Subota, 8. april. Banja Luka pokazuje da je grad sporta. Ovo je danas rekao Milorad Odik, predsjednik Republike Srpske, obilazeći u Banja Luci radove na teniskom kompleksu na kojem će se za 15 dana odigrati veliki teniski turnir iz kategorije ATP 250. Iza turnira Srpska Open stoji Novak Đoković, najbolji tenisar svijeta i njegova porodica. Turnir za koji Đoković imaju licencu prethodnih godina igra u Beogradu, no zbog radova na tamošnjim teniskim terenima prebačeni u Banja Luku. Najveći financijski teret izgradnje monumentalnog teniskog kompleksa ponijeće grad Banja Luka. Cijena se više puta mijenjala i danas se pominje više od 20 miliona maraka koliko će koštati ovi obimni radovi. U javnosti vlada ogroman interes za dozrak velikih teniskih zvijezda predvođenih neprikosnovenim Novakom Đokovićem. Navodno su karte danima rasprodane. Dokazuje li ovaj veliki događaj da je Banja Luka, kako reče Dodik, sportski grad? Nažalost, ne dokazuje. Pokazuje da je ona dobar i odgovoran domaćin, i rastroša, naravno, i ništa preko toga. Istina o sportskom karakteru Banja Luka je drugačija od teniskog glamura i svjetskih zvijezda koji će ga nakratko donijeti u grad na Vrbasu. Prava istina i stanje stvari sa sportom moglo se, pored ostalog, vidjeti večeras na derbiju futbalske premijer Lige BiH, gdje je Borac u Banja Luci dočekao Zrinski iz Mostara. Posjeta na tribinama je bila skromna, a samo je od nje bila skromnija igra nagometača borca. Igrači Zrinskog su uglavnom poigravali sa svojim domaćinima da bi na kraju pobjedili sa samo 3-0. Klub koji je prije tačno 35 godina, 1988. u maju, kao drugoligač osvojio kup tadašnje Jugoslavije, pobjedivši u finalu Crvenu zvezdu, koja će dvije godine kasnije postati evropski svjetski prvak, Borac, dakle, danas je tako reći prosjačka opera, provincijska neefikasna ekipa. Ništa bolje ne stoje stvari ni sa rukometašima borca, nekadašnjim prvacima Evrope. Slično i sa košarkašima koji igraju u drugoj regionalnoj ligi, o bokserima sa bogatom, slavnom jugoslovenskom i svjetskom tradicijom da se i ne govori. Banja Lučki sport je niskim granama i može se jedino upoređivati sa Sarajevom, također nekada sportskim centrom koji to odavno nije. Umjesto razvoja sporta, ulaganja u infrastrukturu, radu sa mladima, vlast se okrijeću ka manifestacijonim populističkim sportskim spektaklima koji pružaju slatki, ali kratki privid sportske veličine i značaja. Srpska Open tenički spektakl od Banja Luke će napraviti sportski grad baš kao što je Sarajevo Film Festival i sve zvijeze koje su kroz njega prodefilovale zadnjih decenija od Sarajeva napravila prijestolicu filma. Nakon svih silnih spiskalnih para, celebritija, raskošnih eventa, crvenih tepiha i izmišljenih nagrada, rezultat po kinematografiju je takav da se u Sarajevu danas prave filmovi koji su manje više dugoročno relevantni i bitni kao banjoločki sport. Nedelja 9. april. Novi crnogorski presnik Jako Milatović izjavio je jučer da je u Srebrenici počinjen genocid i navukao, navukao na sebe bijes i srđbu Milorada Dodika. Presnik, Republike Srpske, koji je onovat prvi čestitao pobjedu Milatoviću, kazao je da njegova izjava došla pod utjecajem političkog Sarajeva. Ako je novi predsjednik Crne Gore o genocidu u Srebrenici govorio da bi se nekom dopao, onda sasvim sigurno to nije političko Sarajevo. To mogu, mogu biti samo zapadne ambasade u Podgorici, koje ga, kako tvrde upućeni, svakodnevno motre i prosjenjuju njegove prve korake. Možda je uistin ovaj suko fingiran, kako tvrde neki analitičari, Možda novi crnogorski predsjednik procjenjuje da ga takva izjava ništa ne košta na unutarnjem i vanjsko političkom planu, a benefiti od nje mogu biti golemi. Međutim, uočljiva je posljednjih dana dolikova svakodnevna sve nervoznija verbalna tirada na temu genocida u Srebrenici. Prije Milatovića okomio se na visokog predstavnika Kristijana Šmita, potom i na ambasadu Sjedinjih američkih država u Sarajevu ove nedlje rekao da će, ako bude trebalo, sam sebe prijaviti tušiteljstvu BiH zbog kršenja zakona o negiranju genocida, koje je prije nešto manje od dvije godine nametnuo tadašnji visoki predstavnik Valentin Incko. No, po svemu sudeći, takvo dodeklo ironiziranje nemoći pravosluđa neće biti potrebno. Postoji dovoljna prijava protiv njega u tušiteljstvu BiH, čak 30, bog negiranja ratnih zločina i genocida. Kako otkrivaju mediji, tušiteljstvo BiH je sredinom ove nedelje, da redilo pokretanje istrage protiv Milorada Dodika zbog kršenja Inckovog zakona. Navodi se da je Agencija za istrage i zaštu SIPA po nalogu tužiteljstva već saslušala neke od prijava protiv njega. Svima je rečeno da će biti potencijalni svjedoci tužiteljstva nakon što ono prikupi dovoljno elemenata za potizanje optužnice protiv predsjednika Republike Srpske. Dodik je očito samouvjeren i ne pomišlja da bi uopće ikada mogao biti sudski procesuiran ta njegova nadmena samouvjerenost smatra se temeljene na činjenici da se na čelu sipa, Sipe i tuštredstvo BiH nalaze ljudi koje je on ili postavio ili u koje ima potpuno povjerenje. Teško da može biti slučajno da tuštredstvo BiH istragu protiv Dodika pokreće u danu u kojem je Kristijan Šmit tražio od pravosljednog institucija da napokon reagiraju na njegovo negiranje genocida. Prije toga nijedna od 30 prijava koje je primilo tuštredstvo BiH nije proslijedjena u daljnu proceduru. Glavni državni tuštelj, Milenko Kajganić, je tu obrazlagao tvrdnjom da njegov tuštelski aparat nije educiran i osposobljen za ovakvu vrstu sudskih procesa. Šta se umeđu vremenu promijenilo, a nešto definitivno jeste, vidjet ćemo iz narednih koraka u istrazi protiv do sada pravosuđu nedodirljivog, često i nedostupnog lidera SNSD-a Milorada Dadika.